Košarkaši Slobode izborili su plasman u završnicu Kupa Bosne i Hercegovine Mirza Delibašić. Tuzlaci su u finalu sistema A ovog takmičenja u Medanu u neizvjesnoj utakmici sa malim brojem poena savladali Sparse rezultatom 65-63. Sloboda je imala vodstvo većim dijelom utakmice, a u samu završnicu je ušla sa 6 poena razlike 64-58. Međutim, Sparsi mini serijom od 5-0 dolaze na poen za ostatka. Delalić je potom pogodio jedno od dva bacanja u posljednjim sekundama za 65-63, nakon čega ekipa iz Sarajeva ne koristi posljednji napad, pa su Tuzlaci proslavili još jednu pobjedu u nizu, gledajući sva takmičenja ukupno 8. uzastopnu. Slobodu je do triumfa i plasmana u završnicu Kupa predvodio Durmo sa 17 poena i 11 skokova. Delalić je dodao 15 poena uz 7 skokova. Kod Sparsa odličnu rolu je odigrao Ramljak sa 16 poena i 8 skokova, a dvocifren je bio i Tejić sa 11 postignutih poena. Pored Slobode, na završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine Mirza Delibašić plasirali su se još Igo Kea i Široki, dok će posljednji učesnik biti poznat nakon utakmice Borac Leotar.